Tužilaštvo Bosne i Hercegovine podiglo je optužnicu protiv Milana Lukića zbog ratnih zločina nad putnicima bošnjačke i hrvatske nacionalnosti u stanici Štrpci 1993. godine, saopšteno je iz Tužilaštva Bosne i Hercegovine. Lukić se tereti da je učestvovao u planiranju i realizaciji otmice civila i njihovom ubistvu na obali rijeke Drine 27. februara 1993. godine. Optuženi se tereti da je zajedno sa komandantima i ostalim pripadnicima interventne čete Višegradske brigade Vojske Republike Srbije u mjestu Štrpci učestvovao u planiranju i organiziranju otmice putnika bošnjačke i hrvatske nacionalnosti iz prinudno zaustavljenog voza koji je saobraćao na relaciji Beograd-Bar. Lukić se već nalazi na izdržavanju doživotne kazne na koju ga je 2009. godine osudio Haški tribunal za zločine počinjene na području Višegrada. Poslije ispitivanja Lukića, Tužilaštvo Bosne i Hercegovine je ispunilo posljednje procesne uslove za podizanje optužnice protiv njega i za zločin u Štrpcima, saopšteno je iz Tužilaštva Bosne i Hercegovine. Prenosi Radio 100+.